Jezik ne treba da bude prepreka prijateljstvu, pokazali su učenici osnovne škole Kralj Petar I. Oni su sa vršnjacima iz francuskog grada Begla pripremili predstavu Mali princ, povodom 70 godina postojanja najčitanijeg književnog dela 20. veka. 21. marta u 13 sati u Narodnom pozorištu svako će na svom maternjem jeziku govoriti tekst ovog dela, a prihod od ulaznica otići će humanitarnom fondu Pomozimo našoj deci, kažu u opštini Palilula. Gradska opština Palilula daje izvanrednu podršku upravo u osnovnoj školi Kralj Petar I, jer ta škola otprilike ima i najviše potencijala za sve ono što je potrebno radi saradnje sa Evropskom unijom i gradovima iz drugih država. Učenici osnovne škole Kralj Petar I su prošle godine bili gosti francuske škole Marcelin Berthelot kada su adaptirali Malog princa. Ja sam jako zadovoljan na način koliko su učenici iz naše škole i iz francuske škole radili. Verujem da će to sutra biti jako dobro urađeno. Nije lako da kada neko ima 13-14 godina da razume šta je to Evropa, jer ni pojedini odrasli ljudi ne razumeju, to jest imaju poteškoća da razumeju šta je to Evropa. Ne kaže se badava da putovanja i druženje formiraju u stvari mlade ljude. Međunarodna saradnja omladine Niša i francuske oblasti Gironde, kao i u oblasti kulture i zaštite životne sredine, počela je oktobra 2012. godine uz podršku francuske ambasade u Srbiji, dodaju u Paliluli.